Evo, ja sam doživio ovaj zadatak kao i ovaj naš skup kao svojevrstan javni radni stol, pa sam se odlučio malo okrenuti više određenim pragmatičkim aspektima i fundiranju mogućeg zajedničkog ili objedinjenog djelovanja aktera na organiziranog civilnog društva, dakle i udruga i sindikata. Tako da bi zapravo na neki način dao neki uvod i onda u diskusiji želio vidjeti da li možemo već danas imati neke korake ili neke ideje o tome kako se i oko čega organizirati. Dakle, da što prije započnemo proces koji nije prije svega deklarativan i iskaz dobrih namjera, nego da vidimo na koji način možemo odmah nakon ovog događaja krenuti, dakle, sa djelovanjem i sa aktivnošću. Pritom ne mislim da javno djelovanje putem okruglih stolova nije djelovanje, ali iz iskustava koje smo imali sa Srđem, Kamenskim, sa Cvjetnim trgom, zapravo se pokazalo da ključ proizvodnje određenih i akceleracije određenih društvenih tema u polje stvarnog nekog javnog interesa i utjecaja se po meni može ostvariti prije svega stvaranjem te dodane vrijednosti intersektorske suradnje. I čini mi se da je to na određenoj razini već testirano kod ovih specifičnih, ali ne samo ovih slučajeva, i da je to smjer koji, ukoliko ga nećemo vidjeti da se događa ovdje kroz suradnju sa sindikatima, čini mi se da postoji opasnost da zaglibi u jednom tipu reprezentativnog očitavalačkog tipa djelovanja, gdje ćemo možda mi onda zajedno sa sindikatima imati neku platformu koja će se izjašnjavati o društvenim problemima ili određenim temama ili procesima, a čini mi se da bi ovdje trebao biti zadatak doći u poziciju stvaranja akcijskih platformi. I u tom smislu određeni organizacijski tip će biti presudan kako ćemo moći dalje pretočiti dobru namjeru i htjenje u nešto što može za početak biti vidljivo, zatim utjecajno, a možda i proizvoditi promjenu u nekom, recimo to tako, srednjoročnom periodu od idućih 5-6 godina. Prije svega mi se čini da su, zašto sada je taj trenutak zbog kojeg osobno mislim da je sazrela situacija, prije svega mislim da je to na tri razine fundirano. Na prvoj razini, vrijednosno i diskurzivno, mislim da se jedan veliki dio društva, time i organizacija civilnog društva, a i sindikata, pomiče iz ove neke tranzicijske diskurzivne priče u kojoj su jasno zadane uloge, u kojima mi zapravo servisiramo neki proces i korigiramo ga, a da zapravo taj proces nakon 2008. pokazuje određeni tip neispravljivosti, dakle da ga se ne da korigirati, nego da ga se treba postaviti, da se treba postaviti zahtjev za nekim drugim tipom društvenih odnosa. U tom smislu mi se čini da se događa pomak, da kriza čini svoje i da je sve veći broj javnih aktera spreman ići u jednom smjeru koji je, velim, kontra te bazične tranzicijske logike gdje smo mi zapravo stjerani i koju smo mi u jednom određenom periodu, to su 90. zapravo i zbog okolnosti, opravdanih okolnosti, zapravo bili spremni zapravo odrađivati. Čini mi se, dakle, da je to nekakva legitimacijska podloga procesa i to je ovo što se često iskazuje kao reakcija naspram neoliberalnih trendova i procesa. Mislim da to je neki zajednički nazivnik u tom
interpretativnom smislu. S druge strane, čini mi se da se dogodilo na organizacijskoj razini. Dakle, tri su, jedna je razina vrijednosna, po meni druga je organizacijska, treća je interesna, i da su u sva ta tri polja su se dogodili neki pomaci koji su dakako vezani, velim, iz konteksta, ali i iz buđenja određenih novih aktera i procesa. Dakle, ta druga razina organizacijska, mislim da se pomiče u smjeru da imamo jedan pluralizam formi djelovanja i da čini mi se da akteri koji su nositelji tih formi djelovanja nisu, više ih ne fetišiziraju. Dakle, spremni su izići iz svog neposrednog okvira djelovanja u neki drugi tip aktivnosti, saveza ili strukturiranog djelovanja koje uključuje sve te različite oblike djelovanja. Dakle, sindikalno djelovanje je vrlo u jednom bitnom dijelu bilo vrlo interesno definirano jer se i radi o takvoj jednoj društvenoj poziciji. Međutim, sada imamo iskorak koji želi ići preko te granice neposrednog zastupanja samo interesa vlastitih članova i okreće se tema prema javnom i zajedničkom dobru. Dakle, s jedne strane se događa taj proces koji mi se čini da je u određenom smislu, ako on neće biti samo deklarativan, da će on zapravo u bitnom, jer je to zaista jaka društvena snaga, koliko god da sindikati su svjesni i ograničenja i vidljivo i na način kako su percipirani i što, koje je stvarno polje moći i utjecaja. Ali u tom smislu mi se čini da se događa iskorak. Mislim da se i ovi neposredno demokratski organizirani pokreti, prosvjedi i inicijative na neki način isto tako su spremne komunicirati i oko formata za različite teme i probleme koji nisu, dakle, gdje se ne fetišizira taj format. S treće strane, civilno-društvene organizacije mislim da vide ograničenje ovog neposrednog tipa djelovanja preko projekata i preko nekakve vezanosti za, velim, tu misiju korigiranja nekih procesa koji se drugdje u potpunosti definiraju. Dakle, to je na organizacijskoj razini, mislim da postoji veliki prostor da se prednosti ovih različitih tipova djelovanja umreže i da se proizvede jedan tip aktivnih platformi koje bi mogle koristiti upravo prednosti, a ne mane tih različitih oblika djelovanja. S treće strane, ove interesne strane, mislim da se dogodio jedan pomak, a to je jedno deziluzioniranje oko toga što se zaista može učiniti s našim političkim elitama, i da u tom smislu mislim da su sindikati sad svjesni da ne mogu ostvariti niti neposredne interese, odnosno zadovoljiti niti neposredne interese radništva u Hrvatskoj, jer je taj masivni proces gaženja svega toliko jak da je tu teško se zapravo nositi s tim kroz ove instrumente socijalnog dijaloga i partnerstva. Tako da mi se čini da ona opasnost koja, recimo, nama kao akterima koji, recimo, kombiniramo ovaj tip organiziranog civilnog djelovanja sa protestnim tipom i tipom djelovanja koje je bliži pokretima, zapravo da na neki način što je nas najviše brinulo u tom procesu je kako postići akauntabilitet u partnerstvu, i čini mi se da organizacijski format i način bavljenja treba odgovoriti upravo na to pitanje, a to je kako postići partnerstvo koje se neće lomiti na razini u trenutku kad se neka razina interesnog zadovoljavanja dogodi, iako se najvjerojatnije neće događati u neko skoro vrijeme, da se ne dogodi lomovi oko specifičnih suradnji. Dakle, da nemamo proces, to se prije znalo događati, ne govorim ovdje o prisutnima, ali da se zapravo nakon određenog dogovora s vladom oko interesnih pitanja se prestalo zastupati javno po tribinama određeni tip diskursa i, recimo, do tako napaljivanja
situacije. Dakle, mi se čini da organizacijski format kako se baviti s tim treba pretpostaviti i interesne pozicije. Dakle, čini mi se da bi bilo loše i zbog toga ovo što ste i vi govorili, ta logika homogenizacije potencijalna, dakle da to nije smjer. Jer kao što ste ispravno ovoga utvrdili, čini mi se da mi moramo vidjeti koji je to taj zajednički nazivnik djelovanja, a da taj zajednički nazivnik mora imati neku ekvivalenciju u organizacijskom formatu. I zbog toga nam se čini da okupljanje nekakvo, skupljanje ili stvaranje saveza, reprezentativnog saveza velikog broja organizacija i sindikata oko svih tema, a čak niti oko pojedinačnih tema, zapravo iz moje perspektive zapravo nije poželjan. Da je ono što je poželjno je stvaranje komunikacijske platforme, recimo ovakve tribine ili okrugle stolove, raditi s vremena na vrijeme kao zamašnjak nekom procesu koji bi se trebao događati oko pojedinačnih specifičnih problema i tema. Dakle, recimo pitanje vode, pitanje referenduma, pitanje autocesta sada, recimo govorim samo ovo što mi sad ad hoc pada na pamet, su možda ulazne točke na kojima se mogu raditi specifične platforme nekoliko sindikata sa nekoliko udruga i koje zapravo onda se posvećuju bavljenju tome na jedan organizirani način koji traje više godina. Dakle, koji nije, mi smo se sad skupili pa ćemo se sutra razići jer se bavimo s nečim drugim. Dakle, to je jedan tip umrežavanja, odnosno stvaranja platforme koja može, po meni dugoročno, mi smo to ispitali na ovoj razini suradnje Nezavisna kultura, mladi, zelene organizacije civilnog društva. Dakle, ta raznolikost je ona koja će zapravo proizvesti dodanu vrijednost u dinamici, u javnoj dinamici u Hrvatskoj. Čini mi se da u tom smislu biranje dva ili tri slučaja, dakle to ne znači isključivanje širokog polja različitih suradnji, ali da bi mi trebali proizvesti dve ili tri točke ulaza kroz koji se jedna šira grupacija NGO-a i sindikata okuplja i na tome kao primjeru za sve ostale procese pokušava zapravo na neki način zabiti klin u sustav i proizvesti situaciju koja će onda imati neki domino efekt u političkom i društvenom procesu. Dakle, čini mi se da ne trebamo ići ono udarimo kolektivno svi oko svega, jer takva stvar ima veliki pritisak unutrašnjeg raspadanja zbog potencijalnih interesnih dinamika koje, velim, ne treba zanemariti. S druge strane, da jednostavno takav masivni tip okupljanja ne može prerasti u organizirani oblik dugotrajnog bavljenja sa temama. Da. Znači, to je negdje format koji mi se čini da bi dugoročno mogao proizvesti točke vidljivosti, utjeca i možda i promjene u Hrvatskoj. Hvala. Hvala te. I zadnju uvodnicu moda na ustavu, ako će ga uporam biti ja gledam ovdje na štopericu, vidim da ima pola minute, pa da ja mogu reći samo da se slažem sa mojim prethodnim govornicima, ali dobro, ipak će mi dati kolegica nekoliko minuta. Šalim se, naravno.